zbog produženja životnog veka u većini evropskih, pogotovo zapadnoevropskih zemalja, to je bolest senilna degeneracija žute mrlje, zahteva jedan poseban tretman i do sada je praktično bila neizlečiva. Naime, moglo se privremeno poboljšanje postići primjenom različitih terapijskih metoda, ali krajnje izlečenje je bilo vrlo diskutabilno. Ogroman broj pacijenata koji se nalazi u svim oftalmološkim ambulantama sa ovakvom vrstom oboljenja, do sada im je najčešće bio odgovor da ne postoji lek za njihovu bolest. Šta predstavlja praktično, radi šireg auditorija, senilna degeneracija žute mrlje? Naime, to je bolest koja nastaje u tačci jasnog vida, u toj žutoj mrlji, u foveji, kako mi oftalmolozi to zovemo, i praktično predstavlja trenutni gubitak centralne oštrine vida. Naime, ostaje samo onaj periferni vid koji se meri od 2 do 4%, a sve ostalo vezano za gledanje na daljinu, za gledanje na blizinu, čitanje praktično predstavlja domen onoga što ne može pacijent da sebi priušti. Postoje dve forme, to je vlažna i suva forma. Vlažna forma do sada je mogla sa nekim intravitrealnim anti-VEGF faktorima, kako ih mi zovemo, da bude na neki način zadovoljavajuće tretirana, ali suva forma je bila totalno neizlečiva. Reofereza omogućuje da se i ti pacijenti da zadovoljavajući način tretiraju i da im se da bar nada da mogu da poboljšaju vidnu oštrinu, da mogu tim okom da čitaju, i u tom smislu mi smo u vezi sa evropskim centrima dobili, da tako kažem, to ekskluzivno zadovoljstvo da budemo i jedan od centara za multicentričnu širu evropsku studiju koja se bavi ovim problemom.